Dekan elektrotehničkog fakulteta Božidar Popović zahvalio je kompaniji Emtel na vrijednoj donaciji koja se sastoji od 10 računara sa procesorima 7. generacije koje će koristiti njihovi studenti u toku svog obrazovanja. Kompanija Emtel nam donira nove računare kako bi poboljšali uslove za rad svih naših studenata na elektrotehničkom fakultetu. Mi smo im zahvalni na ovaj način zato što su nas kao fakultet odabrali da sarađuju i mi možemo da kažemo i da imamo prijatelja i strateškog partnera iz privrede koji je sigurno lider što se tiče telekomunikacija na prostoru Bosne i Hercegovine, naravno stvar Republike Srpske i regiona, a naši studenti imaju mogućnost da pored stipendiranja i po završenom fakultetu dobijaju poslove u Emtelu, zahvaljujući samo svom znanju koje su stekli na našem fakultetu i mi smo im neizmjerno zahvalni zbog toga. Posebno mi je drago što mogu u ime kompanije Emtel da predam donaciju ovih računara danas i da time potvrdim da imamo dugoročnu saradnju koja je strateška u nekom prethodnom i narednom periodu koja će se i dalje samo produbljivati, pre svega kroz donacije, a osim toga i kroz naše M stipendije za najbolje studente ovog univerziteta. Znači, mi smo dalje posvećeni našoj saradnji i našem daljem razvoju kroz dalje projekte koje ćemo imati i koje ćemo, nadam se, zajednički imati u budućem periodu. Student prve godine elektrotehničkog fakulteta Anja Bašević zahvalila se kompaniji Emtel što će im ovom donacijom olakšati studiranje. Srećan sam što imamo mogućnost da radimo u ovakvoj učionici, što smo dobili ovakve uslove i zahvaljujem se Emtelu što će nam studiranje biti olakšano sve 4 godine. Podsjećamo, ovaj fakultet je prošle godine od kompanije Emtel dobio savremenu salu koja je opremljena najnovijom računarskom opremom.